šta kao što smo čuli na samom učešće potvrde u 28 poslodavaca, oni će pre svega tražiti lica sledećih zanimanja i obrazovnih profila za oblast tekstilne industrije, diplomirani inženjeri za proizvodnju odeće, inženjeri tekstilstva, šivače konfekcije, peglare, mehaničare mašina za širenje. Za firme iz oblasti građevinarstva, od pomoćnih građevinskih radnika, tesara, zidara, armirača, farbara, građevinskih tehničara, molera, fasadera, diplomirani inženjeri građevinarstva i diplomirani inženjeri arhitekture. Oblast elektrotehnikara tražit će, poslodavci su iskazali potrebu za elektrotehničarima. Oblast mašinstva i obrade metala, mašin bravari, bravari, metaloglodači, zavarivači, mašinski tehničari, operateri na CNC mašinama, mašinski inženjeri, diplomirani mašinski inženjeri, odnosno CNC programeri. Trgovina i ugostiteljstvo i turizam, za ovu oblast poslodavci su iskazali potrebu za radnicima sledećih zanimanja, to su recepcionari, turistički tehničari, kuvari, konobari, pizza majstori, sobarice, menadžeri restorana. Oblast ekonomije i administracije, prodavci robe svakodnevne potrošnje, trgovački putnici, magacinski radnici, menadžeri, knjigovođe, administratori, šefovi računovodstva, zanimanja pretovarnih usluga i unutrašnjeg transporta, viljuškaristi, oblast hemije i nemetala, radnici gumarske struke, komunalne usluge, čistači prostorija, radnici na obezbeđenju, izrađivači gornjih delova obuće. Kao što vidimo iz ove ponude, znači jedan širi spektar zanimanja za kojima su poslodavci iskazali potrebu na ovogodišnjem sajmu, odnosno sajmu koji ćemo održati 6. novembra.